otkrijte i vi veličanstvenu kreaciju prirode, slap Kravica, oaza u kamenu Ljubuški. Vam pozdrav poštovani gledaoci, u vikend izdanju emisije Crno i bijelo donosimo od ponedjeljka u Tuzli još jedan punkt za vakcinaciju građana. Radnici Kreke za 26. august najavili su štrajk ukoliko se plate ne isplate svim radnicima. Budžet Tuzlanskog kantona je stabilan. Planirana budžetska davanja do kraja godine bit će podmirena. Fudbaleri Slobode večeras dočekuju Sarajevo. Musa! E, Zena! Hajde upadaj na jedan krug. Znači to je taj tvoj pametni taksi. Jesi vidio što sam ja sebi ekstra složio? Hoćeš više minuta, interneta, hoćeš manju pretplatu. Evo ima i to, hoćeš novi mobitel. Evo ga novi mobitel. Ovo ti je baš ekstra. Složi ekstra paket po svojoj želji i uživaj u najbržoj mreži. Čekaj da ti malo otvorim krov, da nis džaba rastu. BH Telekom. Moja priča. U protekla 24 sata Zavodu za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine prijavljeno je 1757 uzoraka, od kojih je 345 pozitivno na koronavirus. Novi slučajevi registrovani su u svim kantonima u Federaciji Bosne i Hercegovine. U protekla 24 sata u Federaciji nije bilo prijavljenih smrtnih ishoda. Ukupan broj smrtnih ishoda na području Federacije Bosne i Hercegovine je 5559. Konstantan porast broja zaraženih osoba koronavirusom na području našeg kantona razlog je za intenziviranje aktivnosti na prevenciji zaraze. Rečeno je u ponedjeljak na sastanku koordinacionog tijela vlade Tuzlanskog kantona za praćenje stanja i mjera koje su poduzete protiv pandemije COVID-19. Imajući u vidu da se približava i početak nove školske godine, zatraženo je od kriznog štaba da hitno prikupi informacije i vladu Tuzlanskog kantona uputi u mogućnosti načina organizacije nastavnog procesa u osnovnim i srednjim školama u našem kantonu. Dogovoreno je da se prvog dana akademske 2021/22. godine organizuju posebni punktovi za vakcinaciju studenata i fakultetskog osoblja. Masovna vakcinacija građana Tuzle bez najave se vrši na nekoliko punktova, a ono što zabrinjava struku jeste da je odziv mlađe generacije slab, te svakodnevno upućuju apel svim građanima da se vakcinišu kako bi se zaštitili od novog vala koronavirusa koji se očekuje u jesen. Naša ekipa u utorak je posjetila vakcinalni punkt u ambulanti Mikrostanica te provjerila kako protiče masovna vakcinacija. Masovna vakcinacija u Tuzlanskom kantonu počela je krajem jula, a vakcinacija stanovništva se vrši na nekoliko vakcinalnih punktova. Vakcinisati se je moguće bez najave i bez zdravstvenog osiguranja. Jedan od punktova je ambulanta Mikrostanica u Tuzli. Pa pacijenti dolaze bez najave, mnogi su pozivani, ali radimo na principu otvorenih vrata. Pacijenti dolaze, vakcinišu se, odziv je dobar. Evo, ova zadnja dva dana je preko 50, do sad se vakcinisalo, odnosno svakodnevno. Iako smatraju kako je odziv dobar, na vakcinaciju uglavnom dolaze građani starije životne dobi, dok odzivom mlađih generacija na ovom vakcinalnom punktu ne mogu biti zadovoljni.
Generalno smo jako zadovoljni odzivom, međutim smatram da bi trebali mladi malo više da se vakcinišu, s obzirom da nisu imali mogućnost ranije za vakcinaciju, s obzirom da smo vakcinisali samo 65 i više godina pacijente, sada već imaju priliku, samim tim apelujem da dođu kako u mikrostancu, tako generalno u dom zdravlja i naše punktove. Oni koji su došli kako bi primili svoju prvu dozu vakcine protiv COVID-a sretni su i zadovoljni što su konačno dobili priliku vakcinisati se i na taj način vjeruju zaštititi od zaraze i težih oblika oboljevanja. Zadovoljna sam današnjom vakcinacijom i pozvala bi sve da se vakcinišu zbog preventive. Zadovoljam se, rado sam došla da se vakcinišem. To će nam olakšati puno, zaštitit ćemo se, jako je bitno za naše zdravlje, kako bismo sigurnije dočekali ovu jesen koja nam prethodi i koja je jako neizvjesna. A da je situacija više nego alarmantna i neizvjesna potvrđuje i struka, ali i podaci o broju novozaraženih koji idu u prilog tvrdnjama da nas na jesen očekuje novi val zaraze. Zdravstveni profesionalci složni su u tome da je na vrijeme potrebno poduzeti mjere kako bi se zaštitili, a najbolja zaštita svakako je vakcinacija. Pa svakodnevno se apeluje na građane da se vakcinišu, da se zaštite koliko je moguće zbog nadolazećeg mogućeg novog soja, tako da i tim situacijama, i ako se pojavi bolest kod vakcinisanih, će to biti blaže forme i manja smrtnost svakako, čega se najviše bojimo. Građani Tuzle se pored vakcinalnog punkta u ambulanti mikrostanica mogu vakcinisati u domu zdravlja na dva vakcinalna punkta, te u ambulantama Solina, Slavinovići, Husino i Bukinje. A građani Tuzlanskog kantona od ponedjeljka 23. augusta moći će se vakcinisati na još jednom vakcinalnom punktu, odnosno u prostorijama Zavoda za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona. Svi zainteresovani građani mogu to učiniti putem otvorenih vrata, a bit će upućivani pozivi građanima koji su se prijavili putem online platforme. Vakcinacija će se obavljati svakim radnim danom od 8 do 12 sati. Računamo da je ovo jedan punkt koji se nalazi praktično u centru grada i na taj način pokušavamo također da se približimo što više ljudima i da ih, da kažem, privolimo na vakcinaciju. Evo u zavodu, pošto ima dosta stručnih osoba iz oblasti epidemiologije, imaće priliku da porazgovaraju znači naši pacijenti i da se raspitaju vezano za vakcinaciju, zašto je ona potrebna i zašto je značajno da se vakcinišu. Zamjenica predsjedavajućeg Vijeća ministara Bosne i Hercegovine i ministrica vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Bisera Turković uputila je inicijativu Vijeću ministara Bosne i Hercegovine da se pokrene kampanja promocije vakcinacije protiv koronavirusa, te da se razmotri uvođenje podsticaja i stimulativnih mjera poput omogućavanja jednog slobodnog dana svim uposlenicima koji se vakcinišu. Ministrica Turković poziva javne i privatne kompanije, udruženja, poslodavce, sindikate i druge institucije da stimulativno djeluju na uposlenike i omoguće im da učestvuju u masovnoj imunizaciji koja je započela u našoj državi. Također, ministrica Turković je pozvala i sve druge državne institucije, entitete, kantone i općine da podstaknu uposlenike da se vakcinišu, da im omoguće slobodan dan ili ih stimuliraju na vakcinaciju na neki drugi način. Zavod za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona je zbog interesovanja građana koji se vakcinisali van granica Bosne i Hercegovine pokrenuo testnu fazu prijave o vakcinaciji. Na ovaj način im je omogućeno dobijanje kantonalnog certifikata o vakcinaciji sa kojim je moguće putovati u sve zemlje Evrope. Zbog velikog interesovanja građana koji se vakcinisali van granica Bosne i Hercegovine, Zavod za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona od petka 13. augusta pustio je u testnu fazu platformu registracije vakcinacije u zemljama van granica Bosne i Hercegovine. Do sada se prijavilo skoro 2000 građana koji su se vakcinisali pretežno u Srbiji i koji su na ovaj način dobili kantonalni certifikat o vakcinaciji. Prijavom na platformu Zavoda za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona u sekciji Prijavi vakcinaciju građani upisuju podatke o vakcinaciji, prilažu zeleni certifikat koji dobiju putem maila preko stranice Uprava iz Srbije i nakon procesa verifikacije dobijaju potvrdu sa kantonalne platforme. Proces je izuzetno jednostavan.
Dakle, na onoj stranci vakcine.zzk.ba, na istoj stranci na kojoj se i prijavljamo za vakcinaciju, popunjavamo dakle te podatke koje smo dobili prilikom vakcinacije bilo gdje izvan Tuzlanskog kantona. Svi prilažemo dokumente koje smo tada zvančno dobili, sve se radi u elektronskom obliku, dakle nema potrebe da se dolazi u zavod, nema potrebe nigdje da se ide. E, jedino taj postupak verifikacije i brzina dobijanja ovog našeg certifikata kantonalnog zavisi od toga gdje smo vakcinisani, koja je potvrda koju prilažemo. Kako ističu i Zavoda za potvrde iz Srbije, napravljen je automatski proces verifikacije, dok za ostale zemlje postoji fizička verifikacija. Kako objašnjava Hasan Hođić, neko mora otvoriti priloženi dokument, pregledati ga i fizički zakačiti verifikaciju da bi stigla potvrda o vakcinaciji. Još uvijek je riječ o testnoj fazi s obzirom da se pojavljuje određeni broj građana koji se vakcinisali van zemalja bivše Jugoslavije. Još uvijek nama zvančno traje ta testna faza jer dodajemo polako zemlje kako nam se građani javljaju, kako saznaju da se to može, onda se pojavljuju nove zemlje za koje nismo znali da smo imali naših građana da su se vakcinisali. I onda malo pomalo dodajemo te zemlje i prilagođavamo onu nekakvu formu upisa podacima koje oni iz tih zemalja donose. Obzirom da još uvijek ne postoji certifikat o vakcinaciji na državnom nivou, dosadašnja iskustva pokazuju da su građani Tuzlanskog kantona sa ovom potvrdom mogli bez ikakvih problema prelaziti granice zemalja širom Evrope. Jako pozitivna iskustva imamo. Ljudi su sa ovim certifikatima, mogu reći, širom Evrope putovali. Još uvijek nismo čuli za neku situaciju da je neko bio vraćen sa granice sa ovim certifikatom. Dakle, u svim zemljama Evropske unije, evo imali smo nekoliko slučajeva da su ljudi putovali na Bliski istok radi poslovnih obaveza. Prijavom vakcinacije putem online platforme smanjuje se mogućnost zaraze koronavirusom, gužve u domovima zdravlja kao i mogućnost greške zbog eventualnog užurbanog unosa u domovima zdravlja. Prema podacima Zavoda za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona, do sada je putem online platforme u Tuzlanskom kantonu registrovano preko 50.000 građana koji su u našem kantonu i vakcinisani, a njima su izdati QR kodovi ili potvrde o vakcinaciji nakon prve ili druge doze vakcine. Prikupljanjem podataka na ovaj način stvorit će se baza podataka o ukupnom broju vakcinisanih građana Tuzlanskog kantona. Sudbina 111 radnika rudnika ugljak Reka i dalje je neizvjesna. Iako su članovi sindikata održali sastanak sa VD direktorom rudnika, nikakvog dogovora nije bilo. Kako saznajemo od predstavnika sindikata, prvi čovjek Reke obišao je u petak površinski kop Dubrave, ali još nije donesena odluka da se pokrene proizvodnja u ovom dijelu rudnika. Višednevni razgovor i namjera sindikata rudnika Kreke da se riješi problem 111 radnika koji su na prekidu rada još nije rezultirala pozitivnim odgovorom nadležnih. Stoga je sudbina tih radnika i dalje neizvjesna. Novi problem je isplata plata za sve radnike ovog rudnika. Naime, direktor je, kako navode i sindikata Kreke, donio jednostranu odluku i izvršena je isplata plata samo za dio zaposlenika, i to za površinski kop Šikulje i Mramor. U sindikatu optužuju direktora da pravi haotično stanje i želi podijeliti radnike. Poručuju da, ukoliko isplata plata za sve radnike ne bude do 25. augusta, organizovat će štrajk. Mi imamo najavljen štrajk za 26. ukoliko 25. ne bude. Ne znam hoće li uspjeti i taj štrajk da obore, do sad ga nisu ni pokušali. Odmah smo sve uradili najavu sporazuma o neophodnim poslovima i mirovni proces pokrenuli, dali osobe. Uprava nije odgovorila na naše te sve aktivnosti. Još jednom iz sindikata rudnika Kreke traži od vršioca dužnosti direktora da hitno donese odluku o pokretanju proizvodnje uglja na površinskom kopu Dubrave i omogući normalan rad radnika. Navodi da je žalosno da je rudnik Kreka, kao najstariji u koncernu elektroprivrede Bosne i Hercegovine, doveden u ovakvu poziciju. Pozivaju nadležni da dođu i uvjeri se kako radnici i čime danas kopaju ugalj. Boli ih činjenica da se ugalj iz kopova Krekinog rudnika isporučuje po nižoj cijeni od one koju kupuju od rudnika van koncerna. Saznali smo iz medija najave da je Elektroprivreda Bosne i Hercegovine sklopila ugovor sa firmom rudnici termoelektrana Stanari o isporuci cirka 200.000 tona uglja. Ako znamo da rudnik Reka ima na desetine miliona tona rezerve uglja,
ako znamo da će se taj ugalj spaliti ovdje, a mi imamo svoj ugalj, postavljamo jasno pitanje kome to treba i iz kojih interesa. Tokić poručuje da rudari znaju kopati ugalj, ali im treba osigurati adekvatnu opremu, jer krocom i krampom ne mogu dati svoj maksimum, pa samim tim ni rudnik ne može imati pozitivne rezultate. U petak saopćenjem za javnost oglasila se i Elektroprivreda Bosne i Hercegovine, koja kao glavni snabdjevač u Federaciji Bosne i Hercegovine uz nadzor i koordinaciju Federalnog ministarstva energije, rudarstva i industrije, ima obavezu osigurati dovoljne količine električne i toplotne energije za svoje kupce. Ističu da poduzimaju sve mjere i aktivnosti kako bi obezbijedila dovoljne količine uglja kao osnovnog energenta za proizvodnju bilansnih količina električne i toplotne energije. U saopćenju se navodi da, nažalost, pojedini rudnici, pored značajnih financijskih ulaganja Elektroprivrede Bosne i Hercegovine, nisu uspjeli ostvariti planirane proizvodne rezultate, osigurati dovoljne količine uglja na depou termoelektrane Tuzla za naredni period, čime su u nezavidnu situaciju doveli javno preduzeće Elektroprivreda Bosne i Hercegovine, a predstojeću sezonu grijanja u gradu Tuzla i općini Lukavac u potpunu neizvjesnost. Kao primjer za to navode slučaj rudnika Kreka, koji je i pored značajne nabavke opreme kroz dokapitalizaciju za prvih 7,5 mjeseci isporučio cirka 300.000 tona uglja, manje od ugovorenog. Posebno je teško stanje na pogonu Dubrave, gdje je i posljednja mašina kupljena sredstvima Elektroprivrede uništena nesavjesnim rukovanjem i od tada su sa pogona Dubrave prekinute isporuke uglja. Navedeno je u saopćenju, a šta je još istaknuto, otkrivamo u nastavku. Postupajući po nalogu ministarstva da bi se prevazišla ovako teška situacija te spasila proizvodnja električne energije i sezona grijanja, javno preduzeće Elektroprivreda Bosne i Hercegovine je pokrenulo aktivnosti u cilju nabavke uglja lignita odgovarajućeg kvaliteta za potrebe termoelektrane Tuzla. I u ranijim periodima u nedostatku uglja lignita vršena je nabavka iz rudnika Stanari, koji kvalitetom odgovara projektnim zahtjevima kotlova u termoelektrani Tuzla i po karakteristikama je sličan lignitu sa površinskog kopa Šikulje, a značajno boljeg kvaliteta od uglja sa površinskog kopa Dubrave, koji se isporučivao dok se sa tog kopa proizvodnja nije u potpunosti obustavila. Navodi da se kupuje ugalj lošijeg kvaliteta i po većoj cijeni su potpuno netačni. Nabavljeni ugalj je ugovoren na paritetu DDP depo termoelektrana Tuzla, dakle u cijenu je uključen prijevoz, dok cijena uglja iz rudnika Kreka, sa kojom se manipuliše zadnjih dana u javnosti, je cijena bez prijevoza i Elektroprivreda snosi troškove prijevoza. Da bi posljedice smanjenja isporuke uglja iz rudnika Kreka bile dijelom ublažene, kao drugu mjeru Elektroprivreda je sve količine uglja proizvedene u ostalim rudnicima koncerna usmjerila ka termoelektrani Tuzla, što znatno utječe na prodaju energetskog uglja drugim kupcima, prije svega Natron Hajat u Maglaj, Arcelor Mitalu Zenice i Šišeđam Sodi Lukavac, što nažalost ugrožava obavljanje njihovih osnovnih djelatnosti. Pozivamo predstavnike sindikata da se odupru uticaju lokalnih politika i uzdrže od neosnovanih prozivki na račun Elektroprivrede, već da se vrate ispunjavanju preuzetih obaveza iz prethodnog perioda. Ulog je prevelik da bi se nastavilo sa opstrukcijama i politikanstvom ili odustalo od procesa restrukturiranja. Ova financijska godina za Tuzlanski kanton je dosta bolja u odnosu na prošlu, te je budžet za sada stabilan, potvrdio je prvi čovjek kantona gostujući u našoj emisiji sredinom sedmice. Osvrnulo se i na otvoreno pismo kojim vlada želi dobiti informacije o sudbini bloka 7. Sva planirana budžetska davanja do kraja godine biće podmirena, što znači da je budžet Tuzlanskog kantona stabilan, navodi premijer Kadrija Hodžić. Iako je i 2021. zapravo godina pandemije, primjetan je napredak u finansijskom smislu, stoga je punjenje budžeta redovnije u odnosu na 2020. Međutim, u emisiji sredinom sedmice premijer Tuzlanskog kantona nije mogao govoriti o brojkama, ali je kazao da će ubrzo izaći u javnost za tim podacima. Dakle, građani Tuzlanskog kantona
mogu biti zadovoljni, da će sve ove socijalne potrebe, ne znam, plate javnog sektora i sve što podrazumijeva, dakle, potporu javnih one usluga, dakle, životu građana, dakle, biti podmireno. A o detaljima ćemo imati priliku jako brzo da govorimo. U 2022. očekuje se brži oporavak od pandemije i podrška privredi ovog kantona. U vladi vjeruju da će biti više stimulacija za ovaj sektor. Nadno sad ćemo vidjeti kako, dakle, pristižu novci, dakle, kakav je budžet. Tu već vidimo da možemo imati možda čak i povoljnije razne stimulacije. Nadno socijalni sektor bi trebao da bude zadovoljen. I evo, to su te stvari koje su u neznan perspektivi. Naredne godine fokus će biti na podršci ženskom poduzetništvu. Hođić se u emisiji osvrnuo i na otvoreno pismo koje je uputio Elektroprivredi Bosne i Hercegovine i Termoelektrani Tuzla, tražeći odgovor o sudbini bloka 7 i snabdijevanju električnom i toplinskom energijom u Tuzlanskom kantonu. Evo, nadam se da neuspje neće biti, ali ako to bude, onda građani trpe. Ali ovo kantonu, zato moramo biti informisani i moramo, dakle, mi kao vlada Tuzlanskog kantona imamo prema sebi, prema građanima ovaj obavezu, jel, da se u ovaj proces uključimo. Ali ne možemo ako nas ne, dakle, prihvataju. Zato mi ovim načinom molimo, dakle, pravimo neku vrstu javnog pritiska. Posljedice će osjetiti svi građani ukoliko se ne riješi postojeći problem. Vlada Tuzlanskog kantona će ubrzo objaviti imena stručnog tima za praćenje situacije u termoelektrani Tuzla, a cilj je da taj tim daje moguća rješenja kako bi se prevazišli trenutni problemi i posljedice po građane ne bi bile katastrofalne, navodi Hođić. Grad Tuzla uveliko je unaprijedio online usluge. Za dijasporu je sada dostupan model za dijasporu, a osim online upitnika uspostavljeno je odjeljenje za poduzetništvo, turizam i dijasporu. Jedan od ciljeva je da se dijaspori omogući što lakši pristup svim dokumentima i aktima za koje imaju potrebu. U ljetnim danima kada je povećan priliv dijaspore u Tuzlu, povećan je i broj zahtjeva za izdavanje rodnih listova, uvjerenja o državljanstvu, ali i ostalih dokumenata. Kako bi se unaprijedio pristup dokumentima i aktima za sve dijasporce, iz Tuzle na web stranici grada dostupan je model za dijasporu. Na ovaj način grad Tuzla opredijelio se za kvalitetniji vid povezivanja i mapiranja dijaspore. Značajno, ukoliko uzmem obzir činjenicu da u preko 50 zemalja širom svijeta živi oko 2 miliona naših sugrađana. Ti naši sugrađani su povezani sa svojom domovinom kako emotivno, tako porodično, financijski, investicijski, ekonomski i na veliki broj drugih načina, što ih predstavlja kao jednu veoma važnu kariku kako u promociji, tako i u razvoju našeg društva. Dijaspora se često percipira kao pošiljatelj novca, imajući u vidu da doznake iz inostranstva čine 14% bruto društvenog proizvoda zemlje. Međutim, ono što često ostaje nedovoljno naglašeno je mnoštvo drugih oblika kroz koje dijaspora pruža dragocjeni doprinos ekonomskom razvoju svoje domovine, poput trgovine i investicija, stvaranja novih radnih mjesta, prijenosa znanja i inovacija te globalne promocije zemlje. Učinkovito angažovanje dijaspore oslanja se na dvosmjernu komunikaciju, a koristi se ostvaruju koordinacijom, saradnjom i radom na zajedničkom razvojnom cilju. Tako je veoma značajno da naša država, pa evo i grad Tuzla, ostvari kvalitetne odnose sa našom dijasporom. Ti odnosi treba da se temelje ne samo na jednosmjernoj komunikaciji, nego ta komunikacija treba da bude dvosmjerna kako bi se zadovoljili interesi obje strane. I u konačnici i jedan ovakav vid komunikacije treba da osigura da naša dijaspora učestvuje u radu
radu javne uprave. Kao jedan od početnih koraka za uspostavljanje trajnije i kvalitetnije saradnje sa dijasporom, kreiran je i upitnik koji će prvenstveno koristiti za kreiranje registra dijaspore i prevazilaženje komunikacijskih barijera između gradske uprave i dijaspore, a istovremeno gradskoj upravi Tuzla omogućiti uvid u njihovu geografsku rasprostranjenost. Cilj nam je mapiranje dijaspore kako bismo znali koga sve imamo u dijaspori, jer su različiti vidovi komunikacije i različiti su vidovi potreba fizičkih lica kao naše dijaspore, pravnih lica kao naše dijaspore, kulturnih udruženja, sportskih udruženja, i iz tog razloga nam je veoma značajno popunjavanje tog upitnika kako bismo sve njih mapirali, kako bismo vidjeli koje su to potrebe pravnih lica u smislu investicija, fizičkih lica u smislu pribavljanja određenih dokumenata i ličnih dokumenata. U cilju daljeg unapređenja saradnje sa dijasporom kao velikim razvojnim potencijalom osnovano je i odjeljenje za poduzetništvo, turizam i dijasporu, u okviru kojeg je uspostavljen i Centar za poduzetništvo. Također uspostavljena je i usluga e-matičar putem koje se elektronski u skladu sa važećim propisima iz ove oblasti mogu dobiti sve potrebne informacije i dokumenti kojima raspolaže Centar za pružanje usluga građana. U okviru šestog kola Premier lige Bosne i Hercegovine, fudbaleri Slobode večeras dočekuju Sarajevo. Iz stručnog štaba Tuzlanskog kluba se nadaju kako će nastaviti niz dobrih rezultata i najboljeg početka sezone u historiji Premier lige. Utakmica je na rasporedu u 19 sati na gradskom stadionu Tušanj. U okviru šestog kola Premier lige Bosne i Hercegovine, fudbaleri Slobode u subotu dočekuju fudbalski klub Sarajevo. Nakon četiri pobjede i jednog nerješenog rezultata, te najboljeg početka sezone u historiji Premier lige, imaju i više nego dobar razlog za odličnu atmosferu pred duel starih rivala. Mislim da je istinski derbi sutra na Tušnju, s obzirom na sve okolnosti koje su nas pratile u prethodnom periodu, gdje smo mi na sjajan način otvorili sezonu, imamo najbolji start kako se zajednička Premier liga igra od prije nekih 20 godina i zaista je lijepo raditi u takvom ambijentu. Da u ekipi, ali cijelom timu, zaista vlada odlična atmosfera, potvrdio je i Josip Balić, igrač Slobode, koji ističe kako je upravo pobjeda nad Veležom dala veliko samopouzdanje cijelom timu, te da će svi u klubu pokazati svoj maksimum na sutrašnjem meču. Atmosfere, naravno da atmosfera u momčadi je odlična, svi jedva čekamo da sutra istrčimo vamo, nadamo se pred punim stadionom i da nastavimo ovaj niz dobrih rezultata što duže, jer mislim da ne znam sa koliko utakmica već nismo izgubili i atmosfera je stvarno dobra. Pored toga, Žižović ističe kako ne žele davati nikakve prognoze povodom sutrašnje utakmice, ali se nadaju da niz dobrih rezultata neće prekinuti i da će sutra svoje navijače nagraditi pobjedom. Kompletni smo, smireni, ne želimo nikakvu euforiju, radimo u miru i tišini i nadamo se da će to ljudi koji vode ovaj klub i publika sutra prepoznati, da ćemo dati svoj maksimum i nadati se naravno pobjede, zašto da ne, jer smatram da svaku utakmicu trebamo sportski ići na 3 boda, tako će biti i sutra. Susret Slobode i Sarajeva na rasporedu je sutra od 19 sati na gradskom stadionu Tušanj u Tuzli. Pratili ste vikend izdanje emisije Crno i bijelo. Hvala za pažnju i ostajte uz naš program.